Dobrodošli, poštovani gledatelji. Kurti zatražio da Grčka prizna nezavisno Kosovo. Ukrajinski predsjednik Zelenski obratio se Skupštini Republike Albanije. Sutra sastanci njemačkog kancelara Šolca sa premijerom Kurtijem i srbijanskim predsjednikom Vučićem. Ovo su vijesti, informativna emisija na bosanskom jeziku RTK danas 3. maja 2022. godine. Premijer Albin Kurti zatražio da se Grčka pridruži većini zemalja Evropske unije i prizna nezavisnost Kosova. Tokom sastanka sa šeficom Kancelarije za vezu Grčke na Kosovu Heleni Vakali, premijer je ukazao na veoma dobre odnose dvije zemlje i mogućnosti njihovog produbljivanja kroz povećanje trgovinske razmjene, povećanje ekonomske saradnje i investicija. Šefica Grčke kancelarije za vezu na Kosovu je rekla da je počastvovana zadatkom koji je preuzela i da je Grčka iskren i snažan prijatelj Kosova. Iako još uvijek ne prizna nezavisnost Kosova, Grčka je uspjela da razvije odnose bez ikakvih problema, rekla je Vakali. Premijer Kurti i šefica Grčke kancelarije za vezu na Kosovu dogovorili su nastavak zajedničkih projekata u obrazovanju i kulturi i organiziranje sljedećeg ekonomskog foruma. Njemački kancelar Olaf Scholz primit će sutra u Berlinu specijalnog izaslanika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslava Lajčaka na dan kada će se sastati sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem, a zatim i predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, prenose agencije. Povodom sastanaka u Berlinu, glasnogovornik Evropske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku Peter Stano je potvrdio da će se Lajčak nakon sastanka sa Šolcom sastati i sa Kurtijem i Vučićem. Njemački kancelar Šolc pozvao je predsjednika Vučića i premijera Kurtija u specijalne bilateralne posjete Berlinu sutra 4. maja. Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski, obraćajući se albanskom parlamentu putem videolinka, je rekao da ga odnos Albanije prema narodu Ukrajine podsjeća na majku Terezu. Ukrajinci se suočavaju sa strašnim i nemilosrdnim ratom Rusije. Njegovo obraćanje je uslijedilo nakon poziva koje je Zelenski uputio premijeru Albanije Ediju Rami u prvim sedmicama rata u Ukrajini da se zahvali na podršci i doprinosu Albanije Ukrajini. U Harkovu su skoro sve kuće uništene. Riječ je o potpuno spaljenom gradu, naveo je Zelenski, dodajući kako svakog dana gledaju kako ruska vojska puca u djecu. Ljudi su sklonjeni u bunkere. U područjima oslobođenim od Rusije sahranjuju se ljudi koji su pronađeni zadavljeni vezanih ruku i ubijeni u potiljak. Od Rusije je zatraženo da prekine bombardiranje na Uskrs, ali to nije učinila. Ne žele da stanu, žele da idu dalje. Predsjednik Ukrajine je istakao da ga odnos Albanije prema Ukrajincima podsjeća na majku Terezu, koja je naučila da svakodnevni napori mogu pobijediti zlo. Vjerujem da ćemo zajedno sa svim Evropljanima uspjeti da zaustavimo ovaj rat, rekao je Zelenski. Albanija se pridružila Evropskoj uniji i NATO, podržavajući Ukrajinu i uvela sankcije Rusiji, te je također podržala rezoluciju Generalne skupštine UN-a kojom se osuđuje ruski napad na Ukrajinu. Specijalni sud u Hagu je 10. maja zakazao 4 ročišta za čelnike UČK koji se nalaze u pritvoru u Hagu. Svako ročište će se održavati zasebno u specijalizovanim vijećima. Sjednica protiv bivšeg predsjednika Kosova Hašima Tačija biće održana utorak u 10 sati. Protiv bivšeg predsjednika Skupštine Kosova Kadri Veselja od 11 sati i 15 minuta. Istog dana će se održati i sjednica Ređepu Seljimiju i Jakupu Krasniću od 14, odnosno od 15 sati i 15 minuta. Zakazivanje ovih saslušanja očekuje se nakon završetka podizanja optužnice protiv vođa UČK. Očekuje se da će bivši članici UČK na ovim saslušanjima ponovno svjedočiti o novim optužbama. Udruženje novinara Kosova obilježilo je Međunarodni dan slobode medija pod motom "Mediji nisu neprijatelj". Predsjednik borda AGK Džemal Ređa je na konferenciji za novinare rekao da se rijetko dešava da su političari zadovoljni radom medija, te je zahtijevao da ljudi koji su na vlasti poštuju rad novinara. Kosovo je napredovalo u pogledu slobode medija prema svjetskom indeksu slobode štampe koji objavljuju Reporteri bez granica.
Rijetko se dešava da su političari zadovoljni radom medija, a novinari tako nešto ne traže i ne očekuju, ali očekuju od ljudi na vlasti da prepoznaju ulogu i profesiju novinara i da je poštuju, izjavio je predsjednik borda Udruženja novinara Kosova Džemail Ređa, dodajući kako političku moć treba iskoristiti za poboljšanje okruženja u novinarstvu, tako što će se prvo odgovoriti na sve kritike koje iznose vjerodostojni međunarodni izvještaji. Na Međunarodni dan slobode medija AGK je pozvala političare da odmah prestanu bojkotovati medije, da redovno izvještavaju, da poštuju zakone o pristupu javnim dokumentima, da ne napadaju i ne podstiču mržnju na novinare i da stvore uslove za efikasnu borbu protiv nekažnjivosti napada na novinare. Na Svjetski dan slobode medija predsjednica Vjosa Osmani je pohvalila rad novinara, podsjetivši da su hrabri novinari dali glas stradanjima tokom rata i da i danas rade za istinu. Osmanijeva je na Twitteru napisala da prema izvještaju Reportera bez granica Kosovo napreduje kada je u pitanju sloboda medija, što je odličan primjer privrženosti demokratiji. U godišnjem izvještaju Svjetskih reportera bez granica za 2021. Kosovo je rangirano na 78. mjestu, međutim, uprkos napretku, Kosovo i dalje ostaje među zemljama sa problematičnom situacijom, kako ocjenjuju Reporteri bez granica. U ovoj kategoriji su i druge zemlje Zapadnog Balkana. Novogodišnjem PISA testiranju, koje će biti održano od 5. do 20. maja na Kosovu, učestvovat će 7.000 15-godišnjaka kojima su neophodni računari koje većina škola nema. Kako bi obezbijedilo nesmetano odvijanje procesa, Ministarstvo prosvete uspostavilo je centre za testiranje u okviru obrazovnih institucija. Cijeli proces testiranja će pratiti oko 230 administratora koje je odredilo ministarstvo. Riječ je o osobama koje nisu nastavni kadara, a jedan administrator će nadgledati grupu od 25 učenika. Testiranje će proći oko 7.000 mladih ljudi. Školski zvaničnici su naveli da sa spiska 15-godišnjaka koji su upućeni na testiranje slučajnim odabiram ima učenika i sa odličnim, prosječnim, ali i lošim uspjehom. Pošto Turska i Bošnjačka zajednica imaju mali broj učenika od 15 godina, oni ne predstavljaju ni 1% kosovskih učenika pa su isključeni iz uzorka. Kosovo je na PISA testu 2015. godine zauzelo 68. mjesto među 72 zemlje koje su učestvovale na testiranju. Dok je na drugom PISA testu Kosovo zauzelo 77. mjesto među 79 zemalja. 2. maja 1992. godine odbranjeno je Sarajevo. Mladi i neiskusni borci suprotstavili su se tada mnogo jačem agresoru i pobijedili. Bila je to prva velika bitka za Sarajevo i za Bosnu i Hercegovinu. Ovaj dan je obilježen polaganjem vijenaca na spomenu obilježja u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Obilježavanje 2. maja 1992. godine, obilježavanje 30. godišnjice odbrane predsjedništva Bosne i Hercegovine i Sarajeva počinjemo himnom Bosne i Hercegovine. Grada Sarajeva, koju predvodi gradonačelnica Benjamina Karić. Sarajevo je od 5. aprila 1992. godine bilo izloženo svakodnevnom granatiranju, a njegovi stanovnici nemilosrdnoj snajperskoj vatri. 2. maj je označio novu fazu rata. Tada je postalo jasno da se grad nalazi pod opsadom daleko nadmoćnijeg neprijatelja. Svijet su tada obišle fotografije i snimci zapaljenih tramvaja na Skenderiji u centru Sarajeva kao eksplozija granate na uglu ulica Dalmatinske i Titove. Ovim povodom, polaganjem cvijeća i vijenaca te odavanjem počasti poginulim borcima, šehidima i polaganjem cvijeća na mezaru prvog predsjednika i vrhovnog komandanta Armije Republike BiH Alije Izetbegovića na mezaru Kovači, godišnjice su obilježile delegacije opština Centar, opštine Stari grad Sarajevo, kantona Sarajevo i boračkih organizacija. Prva odsutna bitka, bitka za predsjedništvo 2. maja, koja nam je omogućila da kasnije 4 godine da se borimo i da odbranimo našu Bosnu i Hercegovinu. Danas obilazimo ova sva sveta mjesta, kako ja volim da je kažem, Kovač, Lav, stadion, da položimo cvijeća i da se sjetimo njihovih života. Pa vrlo je važno njegovati kulturu sjećanja
i posebno s aspekta ministarstva unutrašnjih poslova. Meni kao ministar unutrašnjih poslova imponije mi činjenica da je prije 30 godina u odlučujućim momentima za odbranu grada Sarajeva, za odbranu Bosne i Hercegovine, da su upravo policajci stavili u tu ulogu i da su branili ovu državu i da su to radili na način koji je svojstven nekom normalnom svijetu, profesionalno radili i u tim trenucima svoj posao, kao što evo, nadam se, radimo to i ovo mirnodopsko vrijeme kada nastavimo obavljati naš posao i služiti građanima. Danas je drugi dan Ramazanskog bajrama, kojeg su, kako to tradicija nalaže, obilježili i muslimani u Hrvatskoj. Naš život na ovome svijetu nema reprizu i moramo ga iskoristiti u življenju i promoviranju univerzalnih vrijednosti dobra, zalažući se za dobro i čineći dobro drugima. Ramazanski bajram je radosna proslava kojom se obilježava kraj islamskog 30-dnevnog posta Ramazana, te su bajramske proslave održane diljem Hrvatske uz prigodne molitve i razmjenu darova i slatkiša. Poruka je uvijek ista, iskreno, mir, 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 samo mir. Puno zdravlje, puno sreće, ljubavi i svima je čestit bajramski bajram. Fešte, baklave, kavice, druženje s familijom, sa ženom, sa švogorcom i tako, sa cijelom familijom. Na Kosovu sutra malo toplije uz više sunca. Temperature će se kretati od minimalnih 5 do maksimalnih 19 stupnjeva Celzijusa prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjim vijestima na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Uvodno poslije podne uz program naše televizije.